Juče je tokom jedne od emisija Mensur naveo da u njegovom ugovoru stoji da niko od takmičara elite ne sme ništa da mu kaže niti da ga uvredi. Dok se na društvenim mrežama pojavila informacija da će Ajdar Pašić uskoro napustiti elitu. Odmah nakon toga oglasio se hitno Pink. Kako je Pink preneo, Mensur je ove stavke izmislio, najverovatnije kako ne bi čuo mišljenje svojih cimera. Ajdar Pašić bi zbog ovoga mogao i da bude kažnjen, kako je u realitiju strogo zabranjeno pričati o detaljima ugovora. Podsjetimo, prema rezultatima jedne ankete u kojoj se biralo ko će odneti pobedu u aktualnoj sezoni Pinkovog realitija, Maja i Mensur imaju po 24% glasova, što znači da je razlika minimalna, ali u realnim glasovima Ajdar Pašić ima 40% glasova, što mu daje prednost i stavlja ga na peto mesto.